Grad Pirot već drugi niz godina sprovodi aktivne mere. Ove godine smo se i ovih prošle godine smo se pridružili tom velikom projektu koji sprovodi Ministarstvo rudarstva i energetike. Ove godine smo opredelili mi 15 miliona, Ministarstvo 15 miliona, ukupno 30 miliona od strane države, koja treba da se kroz dva konkursa dodele našim sugrađanima. Prvi konkurs je u ovom trenutku u fazi implementacije mera. On obuhvata više mera, to su mera najobimnije, mera zamjena stolarije, zamjena izvora toplote, ugradnje solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu. I to je taj konkurs koji je u toku, tu su opredeljene negde sredstva od malo manje 24 miliona dinara, znači red veličine ukupne investicije sa učešćem građana je do oko 50 miliona dinara. Drugi konkurs koji je u uskoj vezi sa tribinom koja se sada održava u prostorima gradske uprave jeste konkurs za sufinansiranje nabavke i ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije u statusu kupac proizvođač. Za taj konkurs je opredeljeno 6 miliona dinara, međutim zbog nekih tehničkih poteškoće na nivou ministarstva, mi još uvijek taj konkurs nismo raspisali, očekujemo da narednih 10, možda 15 dana raspišemo i taj konkurs. Kakva je vaša procena, koliko su Piroćanci zainteresovani? Naši Piroćanci, naši sugrađani jesu zainteresovani, za to ne prvi konkurs je bilo 254 prijava, od tih 254 prijava u ovom trenutku su u radu, to je postupku ugradnje ili nabavke opreme 193, tako da smo čak imali deo prijava za koje nismo imali sredstava ili koje pa nisu ispunjavali uslove. Za ovaj drugi konkurs, za ovih 6 miliona dinara, zbog prirode tehnologije bit će veći iznos opredeljen po jednoj prijavi, tako da očekujemo nekih 15-ak sugrađanina da mogu da iskoriste tu mogućnost, a onda što je bitno za državu i za sve nas, to je nekih 50-ak kilovata električne energije. I ono što je bitno, znači, ovaj konkurs i sve te radnje se rade u cilju da se te elektrane priključe, znači na sistem ODS-a, to je operatora distributivnog sistema, što će reći da ono trenutku kada se javlja višak proizvedene električne energije, da se ono upušta u sistem. Ako se raspiše konkurs za nekih 10-15 dana, imajući u vidu da je to ista procedura koja je bila i prilikom sprovođenja prvog konkursa, a mi smo već sprovili taj deo gde smo odabrali privredne subjekte, znači to su tri privredne subjekta, sva tri su sa teritorije našeg grada, možda od raspisivanja do nekih mesec i po dana, do prvih ugovora, to je do mogućnosti da se krene u montažu tih prvih postrojenja.